Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nastavljamo sa komentarom naše knjige Durusu Lugatil Arabije. Došli smo do 14. lekcije na strani 204. Ovo je kratka lekcija, ali ja molim sve vas da obratite dobro pažnju. Pa da krenemo. Ad-darsu rabi'a ašar, znači 14. lekcija. Hišam. Imamo znači opet dijalog. Mu'đamun hada ja fadilata šejh. Da li je ovo riječnik o uvaženi šehu? Pita Hišam, obraća se profesoru. Al-mudarris, na'am, hada mu'đamun madrasi. Iza aradta an tashtari mu'đaman fashtari hada, fa innahu mufidun jidda. Jeste, ovo je školski riječnik. A ako budeš htio da kupiš, znači primjerak riječnika ili jedan riječnik, onda kupi ovaj, jer je on doista koristan. Ovo fadilete šejh što imamo na početku, fadilete šejh, znači to je uvaženi šejhu, to je da kažemo sintagma koja se koristi, znači kad se obraća čovjek nekome vjerskom poglavaru i slično. Budući da ovdje se, znači ova lekcija jeste samo, znači ove lekcije koje mi radimo jeste, možemo reći za njih da su personifikacija, znači nastave koja postoji na Univerzitetu za arapski jezik, uglavnom u Medini, znači to uglavnom tamo predaju znači učeni ljudi koji su učeni u islamskim naukama i tako da na tom mjestu i priliči takav naziv. Hišam, ja ustad, قلت معجم مدرسي أمدرسي منسوب إلى مدرسة وإذا كان الأمر كذلك فأين تاؤها. Znači, Hišam pita sada ovdje nastav profesora jedno gramatičko pravilo iz morfološko, možemo reći, pravilo. Kaže, o profesore, kada kažeš mu'đamun medresi, školski riječnik, da li je ovo medresi, da li je riječ medresi mensub, da li je to prisvojna zamjenica, znači, ili pridjev, znači školski, koji se, znači, koji je formiran, konstruisan iz riječi medrase. A ako je kaže tako, pa gdje je onda ta? Odnosno gdje je ta od riječi medrase? Imamo medresi, pa gdje je ono ta? Al-mudarris, na'am, huwa mansubun ila medrasa. Iza nasabta ila ismin mahtumin bi ta'i ta'nifi, hadafta ta. Fa iza nasabta ila Mekkata mathalan, qulta Meki. A fahimt? Profesor kaže da. To je prisvojna, znači prisvojna imenca, kako možemo reći prisvojni pridjev, za školu. Znači od imencije škola, medrase. Međutim, kaže, kada izražavaš prisvojni pridjev za neko ime, imenicu koja se završava sa ta u ta'nith, koja na sebi ima ono okruglo ta, hadefte ta, znači izbrišeš to ta prije nego što dodaš ja mušeddede koji dolazi za neseb u arapskom jeziku, znači za pripadnost, za izražavanje pripadnosti. Pa na primjer, ako imaš riječ Mekke, kažeš Mekki za mekanski. Mekki, znači ovo ta se gubi. Da li se razumio? Hišam, na'am, jazak Allah. Ovdje mislim da je bolje reći jazak Allahu hajran, znači jazak Allahu hajran. Da se zna tačno da Allah te je nagradio dobrim, budući da ovo džeza može se koristiti u suprotnom kontekstu. Znači, mislim da je prioritetnije reći džezake Allahu hajran. Jedhulul muraqib. Evo opet imamo stalno ulazi inspekcija. Znači, ulazi opet nadzornik i pita, znači neko fali. Al muraqib, alam ya'ti al Husein, zar nije došao Husein? Znači, on je odmah ušao i snimio da nema Huseina. Al-mudarris, na'am, lemma ya'ti. Profesor, ne, još nije došao. Al-muraqib, iza ja'a faqul lahu ya'tini fi maktabi, fa inna lahu barqiyah. Ayna Ibrahim? أتأخر اليوم أيضا كعادته. إذا جاء فلا تسمح له بالدخول وليذهب إلى المدير. Znači, sada Hamid neće ići direktor, sada će Ibrahim ići direktor. Kaže, kada dođe, odnosno kada dođe Husein, reci mu da mi dođe u moj ured, da dođe u moju kancelariju. Pa inna lahu barqiyah. On ima, kaže, došao mu je telegram. Znači, možemo odmah vidjeti s kojeg je vremena ova knjiga, budući da još se dopisuju telegramima. Ejna Ibrahim, gdje je Ibrahim? Kaj da li je i danas kaj je zakasno, ata'akhara al-yawma aydan ka'adatihi, da li je i danas
kasnio kao što obično kasni, kad dođe nemoj mu kaže dozvoliti nikako da ulazi, nego neka ide odmah direktoru. Fali yadhhab ila al-mudir. Al-mudarris inša Allah. Znači, ovdje već primjećujemo u ovoj lekciji, imamo primjenu onoga što smo radili u prirodnoj lekciji, a to je izražavanje, znači, imperativa naredbe koristeći lamul amr. Na 205. stranici imamo jahruđul muraqib, izlazi, znači, nadzornik. Al-mudarris, ja Hišam, iqra il-ajata al-waridata fi dars. Hišame, prouči navedeni ajet koji se, znači, spominje u lekciji. Hišam ba'da l-isti'ada, znači nakon isti'ada, rekli smo šta je da čovjek kaže e'udhu billahi minash shaytanir rajim. To je isti'ada, odnosno traženje zaštite od Allaha, od šejtana prokletog. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Kada te robovi moji za mene upitaju, ja sam doista blizu. Ajet. Al-mudarris iqra al-ahadith al-waridata fi ad-dars ya Aba Bekr. O Aba Bekr, ili o Ebu Bekr, što bi mi rekli, pročitaj spomenute ili navedene hadise iz lekcije. Pa kaže Ebu Bekr, al-hadithu al-awwal, prvi hadis. An Abi Hurairata radijallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam qal, Iza jaa Ramadan futihat abwabul jannah. Kada dođe Ramazan, otvore se vrata dženneta, muttafaqun alaih, odnosno hadis bilježi Buhari i Muslim. Napomena samo, riječ Ramadan, znači fetha se krupno izgovara, ali ne kažemo Ramadan, i također na mim je samo fetha bez dužine, znači nije Ramazan, što bi mi rekli, ko na naše, znači ovo Ramadan, moramo izgovoriti, znači kratko ove fethe, Ramadan, samo jedna mala napomena. Dobro. الحديث الثاني drugi hadis, znači nastavlja Ebu Bekr. قال أبو بردة سمعت أبا موسى مرارا يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مرض العبد أو سافر كتب له مثل ما كان يعمل مقيما صحيحا. Znači od Ebu Burde radijallahu an se prenosi, odnosno od Ebu Burde se prenosi da je rekao Ebu Musa stalno, čuo sam, kaže Ebu Musa, kako stalno govori. Rekao je Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, kada se razboli rob ili bude putnik, njemu se piše od dobrih dijela isto ono što je radio dok je bio kod kuće i dok je bio, znači, zdrav. Znači, bilo da se razboli, bilo da putuje, pa ne radi nešto toga, spriječi putovanje i bolest od dobrih dijela, ta dobra dijela mu se pišu. Dobro. Al-hadithu thalith, treći hadis, an Abi Sa'idin al-Khudri. An Abi Sa'idin al-Khudri, znači kad čitamo ovo, Abi Sa'idin, ovdje imamo tenvin, pa kažemo an Abi Sa'idin, pa opet dodamo jednu kesru da sklopimo sa ovom riječi al-Khudri. Znači, an Abi Sa'idin al-Khudri. dobro, radijallahu anhu, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama qal, إذا سمعتم النداء فقولوا مثل ما يقول المؤذن متفق عليه. Kada čujete poziv za namaz, govorite isto što govori muezzin. Muttafaqun alayh. Yusma'u sautul utas. Neko je, kaže, kihnuo, začuo se, kaže, zvuk kihanja. Znači neko je kihnuo. Al-mudarris, men al-atis. Ko kaže ko kiši ili ko je kihnuo? Abdul Hadi, ana. Znači ovo ena ili ena. Ovo ene možemo začas skrenuti pažnju, znači brzo ene znači u spojenom govoru je ene, kao da nema elifa. Znači ako odmah idemo riječ nakon njih kažemo ene, znači ena talib. Ali ako stajimo, znači to je pravilo prilikom tilaveta Kur'ana, ako bi stajali na riječ ene, onda bi izgovarali ena. Znači Abdul Hadi, ena. Dobro. Al-mudarris, ja Abdul Hadi, idha atasta fahmadillah. Fahmadillah, znači kada kihneš, zahvali Allahu. Ja Abdul Hadi, odnosno reci alhamdulillah. Kale an-nabiju sallallahu alaihi wa sallam, rekao je vjerovjesnik alaihi salam, idha atasa ahadukum falyaqul alhamdulillah. Kada neko od vas kihne, neka kaže alhamdulillah. Walyaqul lahu akhuh, au sahibuh,
jerhamuke Allah, a neka mu kaže njegov drug, znači, ili njegov brat, šta jerhamuke Allah, Allah ti se smilovao. Fa idha qala lahu jerhamuke Allah, فَلْيَقُلْ يَهْدِيكُمُ اللَّهُ وَيُصْلِحُ بَالَكُمْ. A kad ova njemu kaže jerhamuke Allah, on njemu neka odgovori sljedeći يَهْدِيكُمُ اللَّهُ وَيُصْلِحُ بَالَكُمْ. Allah vas uputio i popravio vaše stanje. Ravahul Buhari. Znači ovaj hadis bilježi Ravahul Buhari. Možemo i ovdje jednu opasku spomenuti. Znači, vrlo često ćete čuti, znači, danas u arapskom jeziku, da kada ime ima na kraju ovo ja mušeddede za neseb poput riječi al-Buhari, da se izgovara, znači, da ulema, šehovi ili bilo ko drugi, da kažu skraćeno al-Buhari. Nisam detaljno ovo istražio, ali ono što je osnova jeste, znači, čak i ako se staje na određenoj riječi koja ima na sebi ja mušeddede, znači ono što je osnova jeste da se, znači, izgovara taj teštit. Ravahul Buhari. Dobro. Eđib an lesilati l'atija. Odgovori na sljedeća pitanja. Ammen se'el al-muraqib. Za koga je pitao, za koga se raspituje muraqib? Se'el al-muraqibu an al-Husein. Koliko znamo, pitao je za Huseina. Ili kažemo samo an al-Husein. Mada qala al-muraqibu lil-mudarrisi bin nisbeti ila Ibrahim. Šta je rekao muraqib mudarrisu što se tiče vezano, znači, za Ibrahima? Qala lehu, šta? Qala lehu an yadhhaba ila al-mudiri mubasharatan idha jaa, na primjer. Rekao mu je da ide, da direktor ode, rekao mu šta? Fal yadhhab ila al-mudir idha jaa, na primjer. Ili li yadhhab ila al-mudir idha jaa. Ili an yadhhab ila al-mudir idha jaa, znači shodno da li prenosimo upravni, onaj takozvani direktni govor ili neupravni govor. Možemo reći tačno šta mu je rekao. Možemo reći rekao je qala lehu fal yadhhab ila al-mudir. Ili qala lehu an yadhhab ila al-mudir, da ide direktoru kada dođe. Napomena bitna, bin nispeti ila. Bin nispeti ila, ovdje znači mnogi griješi koji uče arapski jezik, znači koji nisu Arapi, ovu grešku ne prave osim ne Arapi. Kada hoćemo reći što se tiče nekoga ili nečega nešto, na primjer što se tiče ove lekcije, ona je takva i takva. Na primjer, što se tiče ovoga dersa, rećemo bin nisbeti li hada ders ili bin nisbeti ila hada ders. Znači kažemo bi harfđar, pa onda en nisbeti li. Znači koristimo ovu konstrukciju, ne kažemo bi nispeti, ovo nema, bi nispeti, ovo prekrižite, ovo govori samo stranci. Dobro. 2. Men alladhi atas, ko je kihnuo? Hamid Allaha ba'da al-utas, ko je kihnuo? Abdul Hadi. Abdul Hadi huwa alladhi atas. Abdul Hadi on je taj ko je kihnuo. Walam yahmadillah, a nije zahvalio Allah. Walam yahmadillah lima hamid Allah. Hamid Allaha ba'da al-utas, možemo samo reći kratko. Hamid Allaha ba'da al-utas, možemo reći la. Dobro. I da, sada važno pravilo iz ove lekcije, već krećemo, znači, na određene vrste pogodbenih rečenica, odnosno uslovnih rečenica. Znači, kaže autor, idha, kaže zarfun tadammana ma'na šart. Kaže, jeste zarf, znači vremenski prilog idha, koji u sebi obuhvata šta? Obuhvata značenje šarta ili uslova. Kada ili ako. Kaže, tedhulu galiban ala al-fi'l al-madi. Većinom, znači, nakon ovo idha dolazi fi'l madi. Dolazi fi'l madi, znači glagol u perfektu, prošlom vremenu. Fetuhawiluhu fil ma'na ila al-mustaqbal. A onda ga, kaže, u svome značenju pretvori u buduće vrijeme. Znači, ako imamo konstrukciju idha plus fi'l madi, znači prošlo vrijeme nakon idha, ili sadašnje vrijeme nakon idha, znači može jedno i drugo doći, ali većinom dolazi prošlo vrijeme, onda to ne znači ni sadašnje vrijeme, ne znači ni prošlo vrijeme, nego znači buduće vrijeme. Idha jaa nasrullahi wal fath, idha jaa nasrullah, kada dođe Allahova pobjeda. I ovo jaa, šta? Jaa je prošlo vrijeme. Prezent je jeđi'u, znači ne smijemo reći, zapamtite. Ne smijemo reći idha se jeđi'u, idha se je'ti. Znači ovo idha se je'ti, idha se, to je potpuno pogrešno. Znači, ili koristimo madi, i to je ono što je većinom nakon idha, ili koristimo mudarija. Nahu.
poput idha jaa Ramadanu, šta? Futihat abwabul dženne. Znači ovaj prvi dio rečenice zove se znači šart ili uslov. Znači ovo je takozvana zavisna rečenica. Ida nakon ovoga priloga ida vremenskog. Ili čestice za znači uslovne čestice ida. Kada dođe Ramazan, a šart, to je znači uslov. Šta će se desiti ako se ispuni taj šart? Desi se ovo što je u glavnoj rečenici ili takozvani džavabu šart, futihat abwabul dženne. Otvori se dženecka vrata. وقد تدخل على المضارع, a dolazi također nakon ovog idha šta je مضارع. كذلك يجوز أن يكون جواب الشرط فعلا مضارعا كما في قول الشاعر, a također je dozvoljeno da bude džavabu šart, da bude glavna rečenica fi'l mudari. Znači ovdje vidimo futihat abwabul dženne, također je došao u perfektu. Međutim značenje je šta? Mustakbalen, značenje u budućnosti. Pa imamo qawlu ša'ir, riječi kaže pjesnika, وَالنَّفْسُ رَغِبَةٌ إِذَا رَغَّبْتَهَا وَإِذَا تُرَدُّ إِلَى قَلِيلٍ تَقْنَعُ. Kaže, znači imamo ovdje ša'ir, znači ono što se koristi dokaz u ovome stihu jeste idha turaddu wa idha turaddu. Odnosno idha ruddet. Osnova idha ruddet, to jest nefsu. Sad se će reći وَالنَّفْسُ رَغِبَةٌ إِذَا رَغَّبْتَهَا. Kaže duša teži nešto i hoće nešto ako i ti tjeraš da, znači ako i ti učiniš, ako i ti primamiš, namamiš da ona nečemu teži. Međutim, idha turaddu ila qalilin taqna'u. Međutim, kaže ako se navikne da bude dozo, ako se kaže stalno navikava na malo, onda taqna'u, onda bude zadovoljna. To jest ako i ti natjeraš. Dobro. Yajibu iqtaranu jawabi šarti bil fa fi mawadi' minha. Na 207. stranici autor govori o jednome važnome pravilu, a to je džavabu šartona, ova glavna rečenica koja dolazi, znači ovaj drugi dio rečenice. Nekad taj drugi dio rečenice mora početi sa fa. Pa je autor ovdje spomenuo neka od stanja, a mislimo u 15. lekciji, znači lekciji nakon ove, da ćemo podrobnije obratiti koje su to sve situacije kada džavabu šart mora imati fa. Poput, znači ajta, prije smo ga spomenuli, idha ja'a nasrullahi wal fath, wa ra'aita an-nasa i tako dalje. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Znači došlo je fasabbih, znači ovo fa je došlo obavezno, ne možemo reći sabbih nakon idha ja'a nasrullahi wal fath i tako dalje. Sabbih ne, fasabbih mora doći obavezno fa. Ovdje autor govori kada dolazi obavezno fa, znači spominje samo neke situacije vezano za džavabu šart. Pod 1. En yakuna al-jawabu jumlatan ismije. To jest da glavna rečenica bude džumla ismije. Glavna rečenica to je ova druga rečenica. Znači, ako se uslov realizuje, šta će biti? To šta će biti, to je ta glavna rečenica koja nas zanima. Ona mora doći sa fa ako je džumla ismije, na primjer. Primjer. وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي. Kad te robovi za mene upitaju šta je onda, šta s tim? Znači šta je rezultat toga? Fe inni qarib. Inni qarib, znači to je imenska rečenica, budući da je imenska rečenica inni qarib, mora doći prije nje fe inni qarib. Pod 2 imamo en yakuna al-jawabu fi'lan talabiyan. To jest da glagol ukazuje na neki zahtjev. A zahtjev znači na ovom talebu u arapskom jeziku jeste znači ili emr ili nehi ili istifham. Znači ili pitanje da nešto pitamo, ili da nešto zabranjujemo, ili da nešto naređujemo. Ako glagol ukazuje na jedno od ovih stanja, onda on mora doći, znači ta kompletna rečenica mora doći sa fe. Pa imamo primjer. Ovdje kaže autor وَمِنْ أَنْوَاعِ الطَّلَبِ, a od vrste taleba jeste al-emru wa-nehju wal-istifham. Ovo što smo prirodno spomenuli nahu, pod elif imamo إِذَا رَأَيْتَ حَامِدًا فَسْأَلْهُ عَنْ مَوْعِدِ السَّفَرِ. Kada vidiš Hamida, upitaj ga kada se putuje, kad se tačno ide. Znači meta mev'idu safar, kad je termin putovanja. Fas'alhu, znači osnova is'alhu, pitaj ga. Fas'alhu znači mora doći fe zato što je nakon njega imperativ. Iza wajadta al-marida na'iman fala tuqidhu. Kada vidiš bolesnika da spava, nemoj ga buditi. Fala tuqidhu. Znači imamo glagol istayqida, znači probuditi se, povratan glagol, povratna. Znači ja sam se probudio, istayqadtu. Međutim imamo drugi glagol, direktni prijelazni glagol ayqada yuqidu, znači probuditi nekoga, učiniti nekoga da bude budan.
Taj glagol ovdje koristimo. Znači vidimo. Ida uđetel merila naiman fela tu kidhu. Nemoj ga buditi. Znači nije fela te stejqid i tako nešto da koristimo ovaj istejqada je stejqidu. Znači to je još jedna pogrešna upotreba glagola, na primjer istejqada, koju koriste striktno, koliko sam ja vidio, samo stranci koji ne poznaju, znači arapski Arapi ovdje ne griješi. Pod džim, ida ra'ite bilalen famada aqulu, ida ra'itu bilalen famada aqulu lehu. Znači, na primjer, kada vidim Bilala, šta da mu kažem? Znači, pitanje mi nekoga pitamo, ida ra'itu bilalen, ako ja vidim Bilala, fa mada aqulu lehu. Znači, imamo pitanje mada aqulu lehu, znači imamo istifham. Taj istifham kao dževabu šart mora doći sa fe. Imamo dole pitanje broj 1, prvo, znači možemo reći prvo pitanje, znači dole ajini šarta wa džavaba šarti fima jeti wa idha kanan džavabu muqtarinan bil fa fadhkur sebebe dhalik. Znači imamo primjere, znači neke dole gdje imamo džavabu šart, imamo fi'lu šart, znači treba odrediti šta je jedno, šta je drugo, znači gdje je šart, gdje je džavabuhu i ako ima fa, zašto je došlo fa. Ukratko, ove tri stvari. Kale ta'ala, ja ayyuhal ladina amanu, idha qumtum ila salati, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum min al-marafiqi, wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Dobro. Znači, poznati ajet o uzimanju abdesta, o vjernici, kada krenete namaz da obavite, kada ustanete na namaz, odnosno kada hoćete da obavite namaz, šta? Operite svoja lica, svoje ruke do lakata, potarite po svojim glavama i operite vaše noge do članaka. Gdje je fi'lu šart, odnosno gdje je šart ovdje? Idha qumtum, kad ustanete u bukvalnom prijevodu. Idha qumtum. Gdje je džavabuhu? Faghsilu je, znači džavabuhu ovdje. Operite. Faghsilu znači što ima fa? Zato što je džavabu šart, znači fi'l talebi. Zato što imamo emr. Zato što je džavabu šart šta fi'l emr ili fi'l talebi, kako možemo reći. Znači obavezno da dođe sa fa. Dobro, kale ta'ala po 2. وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ i kada se razbolim, on me liječi. Znači opet opaska na izgovor dad prije ta, mora se znači izgovor dad ispravno sa njegovog ishodišta, a ne reći na primjer nešto tako, znači da se napravi neko ta ili nešto malo krupnije, ko što možda ćemo čuti u govoru, znači kod Arapa ne moramo, znači وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينَ, izgovoriti ba i ta. I ta, sa njihovih ishodišta. Dobro, imamo idha meriltu, znači to je šart, a fehuva ješfin, to je džavabuhu. Fehuva ješfin, zašto je došlo fa? Zato što se radi o džumle ismije. Kako džumle ismije? Pa imamo mubtada huva, imamo haber ješfin, znači ovaj ješfin je haber. Iako je haber sam po sebi, džumle fi'alije. To smo već prethodno radili. 3. قال تعالى يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع. O vjernici, kada se petkom pozovete na namaz, požurite spominjanju Allaha i ostavite trgovinu. Ovo dherul beja, znači dheru je od jederu, od glagola jederu, znači glagol jederu nema, znači nema svoga, znači osnova bi bila vedira, ali nema ovaj vedira se ne koristi, znači perfekat ovog glagola se ne koristi poput glagola veda'a jeda'u, znači koristi se imperativ, koristi se prezent, a ne koristi mu se njegovo prošlo vrijeme. Dobro, došli smo do 4. Pod broj 4 imamo, duše nismo uročili šta je džavabu šart, ovdje šta je fi'lu šart. Znači imamo šart je ovdje idha nudije. Idha nudije, to je znači šart. Normalno možemo ovaj šart raščlan pa reći idha da je to je datu šart, džazime i tako dalje. Možemo reći da je to zarf zeman, da dammene ma'na šart i tako dalje, a ovo nudije to je fi'lu šart. Sve jedno i drugo potpada pod šart, pod uslov.
A realizacija tog uslova, glavna rečenica jeste fes'au, požurite. Is'a, fes'au, imperativ, zato što je imperativ došlo je u fa. Po 4 imamo idha dakhala ahadukum al-masjid, znači u hadis fal yarka' rak'atayn qabla an yajlis. Kada neko od vas uđe u džamiju, neka klanja 2 rekata prije nego sjedne. Idha dakhala jeste znači šart. Fal yarka' znači neka učini bukvalno neka 2 puta, znači učini fal yarka' rak'atayn, neka 2 puta učini ruku, odnosno neka klanja 2 rekata. Fal yarka' je ovdje dževabu šart i došao je sa fa zato što se radi o glagolu koji je talebi, odnosno imperativ. Pod 5 na 208. stranici imamo kale ta'ala فَإِذَا جَاءَ أَجَلُهُمْ لَا يَسْتَأْخِرُونَ سَاعَةً وَلَا يَسْتَقْدِمُونَ. A kada dođe njihov, znači kada dođe njihov smrtni čas, trenutak, ne mogu, kaže, da ga pomjere, niti odgode, niti da ga ubrzaju, niti da ga pomjere, znači nijedan sat. Dobro. إِذَا جَاءَ znači šart. لَا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. لا يستأخرون je dževabuhu. Nema potrebe da dođe fa, znači imamo samo šta fi'al mudari' koji je znači mesbuk bilam kako se bilam al-nafi. Znači la za negacijom je došlo i nema potrebe da dođe fa. Idha shariba al-kalbu fi ina'i, ovdje treba ina'i, a ne ena'i. Ina'i ahadikum. Idha shariba al-kalbu fi ina'i ahadikum. Kada cuko loče ili bude pio iz jedne od vaših posuda, فَلْيَغْسِلْهُ سَبْعًا, neka ga on opere, neka opere tu posudu 7 puta. Idha shariba al-kalbu, znači idha shariba al-kalbu, to je idha shariba, znači to je šart, a ovo فَلْيَغْسِلْهُ, neka ga opere, došlo je, znači ovo je dževabu šart, budući da se radi o imperativu, došao je sa fe. Pod 7, إذا سمعتم بالطاعون في أرض فلا تدخلوها وإذا وقع بأرض وأنتم بها فلا تخرجوا منها. Znači ovo je savjet Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, možemo reći naredba. Kada se kaže pojavi kuga u nekoj zemlji, nemojte ići u tu zemlju. A ako se pojavila kuga u toj zemlji, a vi već u njoj, nemojte izlaziti iz nje. إذا سمعتم jeste znači šart, a ovo fela tedhuluha, nemojte ulaziti u nju, jeste dževabuhu. Zašto je ovdje došlo fa, iako ima ovo la kao i gore, razlika između ovoga la dole i la gore, jeste što je ovo la dole prohibitiv za naredbu, ovo je lam en nehi, a ono gore je lamul, znači bilo la en nefi. Dobro. Pod 8 imamo idha na'asa ahadukum fi salati falyanam hatta ya'lama ma yaqra. Kad nekom od vas dođe drimeš, kad počne da znači drima namazu, neka spava dokle god ne bude znao šta uči. Idha na'asa šart. Falyanam neka spava, znači osnova je falyanam, ali je došlo do gubljenja znači alifa zbog spajanja 2 sukuna. Pod 9 idha uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba. Fala salata illa al-maktuba, znači la salata illa al-maktuba, znači obična imenska rečenica, zato je ona došla šta prestignuta sa fa, to je dževabu šart. A idha uqimet jeste šart. Kale ša'ar, znači imamo riječi pjesnika, idha lam tastati' shay'an fada'hu wajawizhu ila ma tastati'u. Znači ako ne možeš nešto da uradiš, ostavi ga i pored njega, znači i umjesto njega uzmi, odnosno i umjesto te stvari uzmi drugu koju možeš. Idha lam tastati' shay'an fada'hu. Idha lam tastati', znači imamo ovu konstrukciju idha lam tastati', to je znači šart. Fada'hu, znači fada'hu, ostavi ga. Imamo isti gore, slično glagol zeruha, kako je došlo. Prije gore spomenuo ovo da, fada'hu. Ovaj glagol da isto se koristi samo za imperativ i u prezentu se koristi, ne koristi se kao vada kao ostaviti. Koristi se wada'a sa bad, ali sa dal ne koristi se. Kažemo fada'hu, ostavi ga. Fe došlo je znači fe u dževabu šart zato što je imperativ. Kale Ševqijun fi medhin nabiji sallallahu alaihi wa sallam. Nekao kaže Ševqi, vjerovatno misli na Ahmeda Ševqija, znači poznatog egipatskog pjesnika, hvaleći, kaže Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, idha rahimta fa anta ummun aw abun. Kaže kad se kaže smiluješ, pa ti si onda majka ili otac.
Dobro. 2. Duše nismo ovdje pojasnili šta je. Iza rahimte šart fa ente umun, ovo je znači džavabuhu, džumle ismije. Zato je došlo sa fe. Ente umun, džumle ismije. Dobro. 2. Adkhil iza fi džumletini ala an yakuna džavabuha halija min al fa. Znači daj sada tu pitanje svakom od vas, daj iza u rečenci, a tako da njegov džavab bude bez fa. Iza darasta tanjah. Kad znači budeš učio, proćeš. Odnosno, ako budeš učio, mada ovo iza se koristi za ono što je više probable, što je više moguće da se desi. Znači, ako. Pardon, ne ako, nego kad. Znači, znači, iza darasta najaht, kad budeš učio i proći ćeš. 3. Adkhil iza fi arba'i džumalina ala nekuna al-đavab. Sad imamo 4 rečenice, trebamo znači napraviti sa iza. Pitanje može svakom od vas da se postavi, eto mogu ja brzo pokušati da odgovorim na sve 4 stvari. Znači treba iza u rečenicu, ali sada džavabu šart mora biti u prvom primjenu džumle ismije. Znači, na primjer, iza, na primjer, možemo iza nađahte fa anta talibun mumtaz, kada prođeš, znači prvo. A kada prođeš, znači ti si odličan student, na primjer. Fi thanije fi'al amr, na primjer, iza rajitehu fa sallim alih. Ako ga vidiš, posalami ga. U treću rečenicu treba, znači, fi'al mudarijan muqtarin bi lam al-amr. Znači treba doći lam al-amr, na primjer, lam al-amr, na primjer, iza rađa ila al-bejt falyattasil bi. A kada dođe kući, neka me nazove. Iza rađa ila al-bejti falyattasil bi. Kada dođe kući, neka me nazove. Znači imamo lam al-amr i u četvrto imamo fi'al mudari'a muqtarinan bi la an-nahije. Znači la an-nahije. Na primjer, možemo isto reći iza ra'aytani fala tusallim alayya. Kada me budeš vidio, nemoj da me selamiš. Iza ra'aytani fala tusallim alayya. Dobro, to je ukratko to. Znači, ovdje završavamo ovu lekciju. Sljedeća lekcija nam je malo komplikovana, 15. lekcija. Možda ćemo i morati iz više videa uraditi. Ona obrađuje detaljno obrađuje neke dodatne čestice za uslov i obrađuje znači više slučajeva kada džavabu šart mora doći sa fa. Do te sljedeće lekcije. Assalamu alaikum.